Da režim ne odustaje od pokušaja izbornih prevara, svedoče i nove činjenice koje smo otkrili u Doboju. Partija demokratskog progresa saznala je nove slučajeve lažnog predstavljanja, kao i da su predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti akreditovani kao posmatrači na izborima u nedelju, saopšteno je iz PDP-a. Iz PDP-a Doboj navode da su otkrili brojne nepravilnosti koje se tiču posmatrača. Lista akreditovanih posmatrača dostupna je svima, a Centralna izborna komisija je na sjednici održanoj 4. maja ove godine donijela uputstvo o uslovima i procedurama za akreditovanje posmatrača. Evo ja ću navesti neke od posmatrača i reći ću zašto je to problematično. Okolić Mirko, zamjenik ministra odbrane BiH, Marić Nebojša, poslanik u Skupštini Republike Srpske, Srećko Rekanović, potpredsjednik Skupštine grada Doboja, Rade Milačak, Miroslav Milošević, Vili Petrović i tako dalje. Oni su posmatrači, akreditovala ih je Gradska izborna komisija. U članu 7.2 stoji, između ostalog, i to da će Centralna izborna komisija BiH odbiti zahtjev za akreditovanje za lica koja se nalaze u izvršnoj ili zakonodavnoj vlasti u izbornoj jedinici za nivo za koji se bira. Sve je jasno. Oni zakon ne poštuju, oni ga neće poštovati ni izbornog dana, ali mi smo tu da sve anomalije evidentiramo, da sve dokazne materijale prikupimo i da napravimo obruče koji će blokirati krađu, koji će sačuvati izbornu volju naših građana. Nedićeva navodi da je Doboj grad u vrhu ljestvice iz kojeg ljudi odlaze, a privreda je uništena, gotovo da i ne postoji. Porodice koje ovdje žive snalaze se na način da zaposlenje traže u Jelahu, u Tešnju, oni ujutru ustanu i odu iz svog Doboja. Brojne porodice razmišljaju da napuste Doboj i to je naša tragedija. To je ono što se nije zaustavilo proteklih 20 godina. I zato mi ovdje danas ponovo, nažalost, puštamo balone, ispisujemo imena naših sada već i ukućana. Ja sam prije 2 godine pustila jedan balon kada je na privremeni rad u inostranstvo otišao moj suprug. Ja sam, evo danas, nažalost, u situaciji da puštam još jedan balon kada je moje dijete od 15 godina isto odlučilo da napusti ovaj grad. Nedićeva je poručila da se ljudi teška srca odlučuju na odlazak, ali da su prinuđeni zbog mita, nepravde, korupcije i nezaposlenosti u svom gradu i svojoj Republici Srpskoj.